Dr. Nebojša Arsić, ministar medicinskih nauka, rođen je 10. avgusta 1967. godine u Lebanu. Osnovnu i srednju školu završio je u Medveđi i Lebanu kao nosilac Vukove diplome i đak generacije. Završio je medicinski fakultet u Roku 1992. godine u Nišu, a od januara 1993. godine zaposlen je u zdravstvenom centru Leskovac, OJ Dom zdravlja u Medveđi. Specijalizaciju interne medicine sa odličnim uspehom završio je 2004. godine. U periodu od 2005. do 2007. godine uspešno je obavljao funkciju upravnika Doma zdravlja u Medveđi. U toku specijalizacije i nakon toga bavi se naučno-istraživačkim radom, a 2006. godine sa uspehom završava magistarske studije i brani magistarski rad na temu asimptomatske tromboze vene subklavije u pacijentu sa elektrodom stalnog pacemakera i u toku je izrade teme za doktorsku disertaciju. Pohađao je kurs iz ehokardiografije u organizaciji Ehokardiografskog udruženja Srbije i bio šef internističkog odseka u Domu zdravlja Medveđa. Bio je dugogodišnji predsednik u opštinskom odboru specijalne bolnice za rehabilitaciju Gejzer u Sijarinskoj banji, gde su liderske sposobnosti i znanja došla do izražaja. Odlukom Vlade Republike Srbije od 9. juna 2015. godine postavljen je za predsednika privremenog organa u Medveđi, a nakon sprovedenih lokalnih izbora 13. novembra 2015. godine izabran je za predsednika opštine Medveđa. Oženjen je i ima sina.